Dobro jutro još jednom iz istočnog Sarajeva. Upravo tako kao što ste i najavili, predstoji nam balkansko prvenstvo u džiu-džicu. Sa nama su samo jedni od učesnika, naravno riječ je o klubu iz istočnog Sarajeva. Klub Slavije predstavit će se sa 8 takmičara, neki od njih su i ovoga jutra sa nama. A za početak, trener Ognjen Crnogorac svakako će nam dati više informacija kada je riječ o ovom prvenstvu. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa upravo tako u Podgorici u Crnoj Gori nas očekuje balkansko prvenstvo i svjetski kup za takmičare do 15 godina, odnosno uzrast nade u našem sportu. Ja bih želio da naglasim da pored Jiu-Jitsu kluba Slavija mi imamo još 6 klubova iz Jiu-Jitsu Saveza Republike Srpske koji će učestvovati na ovom balkanskom prvenstvu u sklopu Jiu-Jitsu reprezentacije Republike Srpske. Dakle, 7 klubova ukupno će dati svoje reprezentativce. Mi se nadamo jako pozitivnom rezultatu, obzirom da smo otprilike navikli da putujemo neke veće destinacije, odnosno dalje destinacije kada je u pitanju ovo takmičenje. Sad smo tu u susjednoj zemlji, idemo sa delegacijom od 24 takmičara plus trojicom sudija plus 2 trenera i naravno predsjednik i sekretar Saveza. Siguran sam da ćemo ostvariti jedan dobar rezultat za našu republiku, naravno za naš Savez. Vjerujem u takmičare, pripremali smo se od početka augusta mjeseca kako u matičnim klubovima, tako i na ljetnom sportskom kampu u Trebinju gdje smo proveli svi zajedno 7 dana. Imali smo, da kažem, taj neki timski rad. Moja malenkost, Nemanja Rapić iz Gradiške, Goran Tubić i Milan Tubić, kao i Daniel Blaš iz Istočnog Sarajeva su treneri koji su radili s ovim takmičarima. Ja sam siguran da su takmičari dobro pripremljeni. Ostaje da se vidi koji će to rezultat biti. Mi naravno uvijek napadamo zlato, pa ćemo vidjeti. 8 takmičara svakako nije malo za jedan klub. Evo da kažemo nešto o njima i naravno da kažemo o drugim klubovima koji će se predstaviti na ovom, a dolaze sa područja, odnosno reprezentativci su Republike Srpske. Pa kada je u pitanju Jiu-Jitsu klub Slavija, mi stvarno imamo jednu tradiciju dobrih rezultata na balkanskim prvenstvima od samog osnivanja do danas. Evo nedavno smo proslavili 9 godina, prošle godine smo nastupili sa 4 takmičara, ove godine sa 8. Obzirom da se radi u susjednoj zemlji, naravno taj broj i može da bude veći u odnosu na neka prošla vremena. Pored nas učestvuju takmičari Jiu-Jitsu kluba Minotaur Banja Luka, takmičari Jiu-Jitsu kluba Ipon Modrića, takmičari Jiu-Jitsu kluba Jedinstvo Doboj, Šogun Brčko, Ipon Modrića, dakle Leotar Trebinje. Izvinite me neko ako sam ih zaboravio, ali uglavnom svi smo tu, sigurno da ćemo napraviti jedan dobar rezultat. Mi imamo, da kažem, iskustva, dosta iskustva nastupanja na ovakvim takmičenjima i sami smo bili organizator jednog balkanskog prvenstva 2010. godine. Naravno, i u budućnosti ćemo aplicirati da budemo organizator jednog ovako velikog takmičenja i siguran sam da će nas savez na čelu sa gospodinom Radislavom Jovčićem tu i uspjeti. I moramo iskoristiti priliku da pitam, kada je riječ o uslovima treniranju, s obzirom i da dolazi hladnije vrijeme, kako je tu situacija? Pa mi imamo sreću da živimo i radimo u opštini Istočno Novo Sarajevo i samim tim imamo dobre uslove za rad. Jiu-Jitsu klub Slavija od samog početka svog rada pa do danas trenira u prostorima mjesne zajednice Istočno Novo Sarajevo, koje je naravno obezbijedila opština Istočno Novo Sarajevo. Mi ne plaćamo naknadu za usluge te prostorije i samim tim možemo da se pohvalimo jednom izuzetnom saradnjom sa opštinom Istočno Novo Sarajevo kada je u pitanju taj segment rada. Naravno, kada je u pitanju oprema, godinama smo sticali i kupovali, da kažem, komad po komad opreme. Sad raspolažemo sa jednim zavidnim nivom opreme kada je u pitanju ovaj sport. Naravno, tu uvijek može biti bolje, ali Bože moj, vremena su takva, moramo se snalaziti i moramo napređivati svoj rad. Ognjene, hvala za vrijeme koje ste izdvojili, srećno takmičenje. Sada ćemo dati malo više vremena i našim takmičarima da se predstavimo. Hvala vama i vašoj televiziji što pratite naš rad. Hvala još jedan puta. Kao što sam rekla, neki od učesnika pomenutog balkanskog prvenstva su i sa nama. Evo da nam se ukratko predstaviš u kojoj kategoriji nastupaš i kako su očekivanja. Pa evo, prije svega, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Moje ime je Dejan Golijan. Sutra putujem na balkansko prvenstvo koje će biti održano u Podgorici. Ja učestvujem u kategoriji kadeta do 66 kg. U mojoj kategoriji očekuje se izuzetno jaka konkurencija, ali smatram da sam dobro fizički pripremljen i da mogu da iznesem takmičenje do kraja. U nama ostaje samo da ti poželimo sreću i naravno da dođeš nam sa nekom od medalja. Pa ako Bog da, ja sam dobro motivisan. Prošle godine sam učestvovao također na balkanskom prvenstvu, što mi je dalo nekako snagu i motivaciju da ove godine napadnem tu zlatnu medalju. Naravno, cilj je zlatna medalja, ja ću dati sve od sebe kao i uvijek, pa šta Bog da.
Srećno još jedan. Evo, želio bih samo da poželim sreću i ostalim drugom i drugarstvom iz reprezentacije i nadamo se da ćemo stvarati dobar rezultat i da ćemo se vratiti sa medaljama. Nema razloga da ne bude tako. Hvala još jedan put. Sa nama je i već jedno poznato lice, sigurno, Mija Elek. Mija, dobro jutro i tebi. Ti si došla sa puta, sa ekskurzije. Nećemo te previše zadržavati. Samo da nam kažeš kakva su očekivanja, u kojoj kategoriji nastupaš i kako su pripreme protekle. Ja ove godine sam prešla u jednu starnosnu kategoriju, stariju, odnosno nisam još u kadetima, sad sam prva godina juniorki. Nastupit ću u kategoriji do 70 kg. Putujemo sutra, kao što su prethodno već rekli, za Podgoricu. Dobro smo se spremili, ja sam nažalost imala tu neku pauzu, nezgodan trenutak jer sam otišla na ekskurziju. Međutim, naše pripreme su trajale prije toga i radili smo jake treninge, naravno nadamo se što boljem rezultatu. Kao i svake godine, cilj je balkanska medalja, to smo do sada ostvarili, pa zašto ne bi ove godine? Tako će i da bude. Evo, ja ne znam da li će se nama pridružiti još jedan od takmičara, on je tu, Mija, srećno naravno i tebi. I još za kraj samo da kažemo nešto i o našem takmičaru, ako se ne varam, Ognjen Dragaš je sa nama. Ognjene, kakva su tvoje očekivanja, da li je do sada bilo učešće na sličnim takmičenjima? Pa do sada nisam učestvovao na balkanskim prvenstvima. Ja sam 2010. godine na svjetskom kupu za nade. Na balkanskom prvenstvu sada mi je prvi put radim kategoriju kadeta do 55 kg. Nadam se dobrom rezultatu, ako Bog da donesemo medalju u ovaj grad. Kakva je konkurencija? Imamo li otprilike da kažemo koga se najviše pribojavamo ili su na neki način svi isti pa neka bolji pobjedi? Pa meni su svi isti, nebitno mi je to, dakle, šta je. I ja sam iz Lukavce, pa vidite. Uglavnom, pripreme su dobro bile i nadamo se da će biti i dobro prvenstvo. Hvala još jedan put. Dakle, bili su ovo predstavnici Jiu-Jitsu kluba Slavija iz Istočnog Sarajeva koji će se predstaviti na balkanskom prvenstvu koje će se održati od 22. do 24. u Podgorici. Ovom pričom mi završavamo naše javljanje iz kišovitog i hladnog Istočnog Sarajeva. Studio.